Već punih 11 godina u Oglađenovcu se na Vaskrs održava takmičenje u tucanju vaskršnjim jajima Tucijada. Od ove godine prvenstvo nosi novi naziv i to Vaseljansko prvenstvo Tucijada na Balkanu Oglađenovac 2008. Vaseljansko jer je po mišljenju organizatora prvenstvo tokom svojih 11 godina održavanja preraslo i svoj evropski nivo. Takmičenje je nakon 5 godina održavanja 2001. godine uz blagoslov njegovog preosveštenstva episkopa Šabačko-Valjevskog Lavrentija dobilo evropski karakter, odnosno proglašeno je za evropsko prvenstvo. Glavni razlog za ovaj proglas bio je u činjenici da je sve veći broj takmičara koji na Tucijadu dolaze iz okolnih država Slovenije, Republike Srpske, Makedonije, Bugarske, Crne Gore. Na prvoj Tucijadi održanoj 1997. godine učestvovalo je 25 takmičara, a na 11. održanoj 2007. godine, pored nekoliko stotina gledalaca, učestvovalo je 207 takmičara. Prema rečima jednog od osnivača ove sve popularnije manifestacije i predsjednika organizacionog odbora Tucijade, protojareja Stavrofora Grozdana Gajića, paroha Oglađenovačkog, priprema za ovogodišnje 12. po redu prvenstvo su već uveliko počele. Po saznanju organizatora, neki od takmičara zatvaraju kokoške i hrane ih specijalnom hranom, a sve u cilju dobijanja jajeta sa što tvrđom ljuskom. Prošlogodišnji pravilnik takmičenja je dopunjen kako bi se na vreme izbjegle i najsitnije podvale i već je dostupan javnosti na internet prezentaciji prvenstva. Ove godine organizatori očekuju oko 300 takmičara, uporedo sa takmičenjem za najtvrđe jaje država se i takmičenje za najlepše našarano jaje, kao i takmičenje za najbrže jaje, nošenje jajeta u kašici koja se nalazi u zubima na 50 metara. Kao i posljednjih nekoliko godina, kao nagrada za prvaka u disciplini najtvrđe jaje, obezbeđen je televizor, dok su organizatori trenutno u pregovorima sa sponzorima da ovogodišnji prvak Vaseljanskog prvenstva u tucanju vaskršnjim jajima bude nagrađen i laptopom. Organizatori ove manifestacije su Srpska pravoslavna crkva, opština Oglađenovac, mesna zajednica Oglađenovac, Zavičajno bratstvo Mali korak i fudbalski klub Mali korak.